Ministarstvo poljoprivrede dalo je saglasnost na godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta. Dokument koji je osnov za izdavanje državne zemlje stočarima i ratarima biće usvojen i na prvoj narednoj sednici Skupštine grada, istakao je član gradskog veća Ljuban Stredić. Prvo idemo na delu zemljišta stočarima po osnovu prava prečeg zakupa. Naime, ovim programom njima je ove godine namenjeno negde oko 1450 hektara poljoprivrednog zemljišta, jer takvi su bili, mislim, to proizilazi iz njihovih zahteva, odnosno broja uslovnih grla, odnosno, a taj ostatak zemljišta od 4767 hektara, on ide u zakup, da kažem, ratarima. Inače, da napomenem da mi ove godine kasnimo iz objektivnih razloga sa donošenjem godišnjeg programa, jer po zakonu bi treba da bude donet u martu mesecu, međutim, zbog probleme sa koronom i zbog problema sa, odnosno neizvesnim statusom zemljišta koje je nadeljeno firmi Tenis. Još uvek ima nedoumica oko dolaska nemačke mesne industrije u naš grad. Mi imamo skupštinsku odluku iz 2019. godine da će firma Tenis ući u posed zemljišta ove 2020. 2021. ekonomske godine, znači nekih nepunih 2500 hektara. Međutim, mi još uvek ne znamo šta se dešava s tim, šta će biti sudbina. Tako da tu površinu zemljišta koja je namjena Tenisu, mi po instrukciji Ministarstva poljoprivrede, odnosno Uprave za poljoprivredno zemljište, ostavili smo za licitaciju, jer do tada će se saznati status kažem, tog zemljišta, tako da ove godine stočari neće moći računati na to zemljište i verovatno da će se oni i buniti, ali mi smo tu nemoćni jer mi zavisimo od ministarstva, od njih uputstava i instrukcija. Naš sagovornik napominje da se nada da će licitacija državnih njiva za ratare biti organizovana što pre. Iz nekog iskustva pretpostavljam da bi to moglo biti za 2 mjeseca, znači ajde ako uzmemo septembar, oktobar, mjesec tamo, znači početkom novembra mjeseca, a sve to zavisi kojim tempom će ići ovaj postupak donošenja odluke, zaključenja ugovora sa stočarima. Znači, mi ne možemo krenuti u postupak licitacije dok ne bude taj postupak sa stočarima okončan, da vidim čime mi raspolažemo. Jer bit će sigurno slučaj da će stočari odustati od nekih njima namijenjenih površina, odnosno parcela, tako da će i te ići na licitaciju. Kažem, prema nekom mom iskustvu, ajde da kažem tamo negde početkom novembra, sredina novembra. Jeste se malo kasnije, ali eto opet bit će vremena da ratari, da kažem, obrade to zemljište u tom jesenjem periodu, prvenstveno zimsko oranje, i da stignu eventualno, nadam se, da pošalju i pšenicu. Sredstva od zakupa poljoprivrednog zemljišta namenski se troše. Planiranih 93 miliona dinara ulaže se u uređenje i čišćenje kanala za navodnjavanje i odvodnjavanje, opremanje poljočuvarske službe, podizanje vetrozaštitnih pojaseva, uređenje atarskih puteva, protivgradnu zaštitu. I dalje su otvoreni javni pozivi podrške poljoprivrednicima, za šta je planirano 20 miliona i 200 hiljada dinara. Na 15 konkursa proizvođači mogu da apliciraju do utroška sredstava. Podneto je nekih 176 zahteva, od kojih su 14 u obradi, a ostali su realizovani. Znači, od tih do danas je utrošeno tih planiranih 20 i nešto više miliona dinara, negde oko 3,5 miliona dinara je realizovano, znači ono je ostatak ostao još nerealizovan. Konkurs za pčelarstvo je završen jer je utrošeno namenjenih 500 hiljada dinara. Ostali su i dalje aktivni, a najveće interesovanje je za nabavku opreme, uređaja i mašina za navodnjavanje, potom za regresiranje uginuća životinja, osiguranje useva i drugih.